Poštovani gledalci, vi gledate BAP Flash za sredu 4. maj. Javno komunalno preduzeće Komunal Projekt obaveštava građane da će zbog radova na čvorištima u četvrtak 5. maja doći do isključenja vode u sledećim ulicama u Bačkoj Palanci. Cara Lazara od Šumske do Miletićeve neparna strana. Vojvode Živojina Mišića od početka do Miletićeve. Braće Novakov od Žarka Zrenjanina do Miletićeve. Drugo železničko naselje, Vašarište Mihajla Pupina, Stevana Srenca, Majevička, Radnička od početka do pruge, Karađorđeva, Rodoljuba Čolakovića, Gavrila Principa, Slobodana Penezića, Ive Andrića, Šumska, Žarka Zrenjanina od Cara Lazara do kraja i Šafarikova od Cara Lazara do kraja. Planirano vreme isključenja je od 8 do 14 časova, a u slučaju kišnog vremena radovi se odlažu za naredni dan. U četvrtak 5. maja počinje isplata penzija za april za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti, dok će u petak 6. maja početi isplata penzija za april za korisnike iz kategorije poljoprivrednih i vojnih delatnosti. Javno preduzeće Pošta Srbije saopštilo je da od danas pokreće stalni javni konkurs za zapošljavanje kandidata na celoj teritoriji Srbije. Usled širenja asortimana usluga i razvijanja mreže poslovnica, aktuelne su potrebe za zapošljavanjem novih izvršilaca na pozicijama vozača, poštara, dostavljača i šalterskih radnika. Zainteresovani kandidati iz cele Srbije mogu da se prijave online, a kandidati koji uđu u uži izbor bit će pozvani na profesionalnu selekciju. U gradskom bioskopu 5. i 6. maja od 19 časova biće prikazan animirani film Zečija akademija Nemoguća misija, sinhronizovan na srpski jezik. U četvrtak 5. maja od 21 čas biće prikazan film Mala mama. U petak 6. maja od 21 čas biće prikazan film Prvi sneg. Cena ulaznice za ove projekcije iznosi 250 dinara. Fudbaleri Bačke izgubili su utakmicu 4. kola play-outa. Bačka je gostovala u Zaječaru ekipi Timoka i zabeležila poraz od 3:0. Tri kola pre kraja prvenstva Bačka je pretposlednja na tabeli sa 36 osvojenih bodova i malim šansama da zadrži prvoligaški status. U subotu 7. maja na stadionu Slavko Maletin Vava Bačka dočekuje posljednje plasiranu ekipu Kabela iz Novog Sada. U Bačkoj Palanci do kraja dana pretežno sunčano i toplo, temperatura do 24 stepena. I sutra nas očekuje sunčano i toplo vreme sa maksimalnom temperaturom do 26 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledaoci, bio je ovo BAP Flash. Hvala vam na pažnji.